Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite emisiju Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije kratak pregled vijesti. Veliki broj građana Crne Gore došao je danas da na vječni počinak isprate žrtve zločina na Cetinju. 11 stradalih sahranjeni su na gradskim grobljima u Cetinju, prenosi Radio Televizije Crne Gore. U pucnjevi koja se dogodila u petak 12. avgusta u cetinskom naselju Medovina ubijeno je 11 osoba, među kojima je i napadač Vuk Borilović, dok je 6 povrijeđeno. Povodom nezapamćene tragedije koja se dogodila na Cetinju u Crnoj Gori u Vladinom domu na Cetinju, održana je komemoracija za žrtve masakra. Komemoraciji su prisustvovali članovi porodica tragično stradalih, predstavnici lokalne vlasti, vlade Crne Gore, kao i predsjednik države Milo Đukanović. Od 1. septembra će biti raspisan poziv poljoprivrednicima da učestvuju u projektu vlade Mađarske u Republici Srpskoj i distriktu Brčko, a koji se odnose na subvencionisanje prilikom kupovine priključaka, opreme i alata za poljoprivredu. Maksimalan iznos subvencije je 70% od tržišne cijene proizvoda, a maksimalan iznos subvencije po poljoprivrednom proizvođaču je 25.000 evra. Fondacija za održivi razvoj Republike Srpske Progresus počinje s realizacijom prvog programa podrške vlade Mađarske privredi u Republici Srpskoj. Odjeljenje za Balkan Izraelskog ministarstva spoljnih poslova zahvalio je za solidarnost sa srpskom članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku, koji je osudio teroristički napad u Jerusalimu u kojem su povrijeđeni nevini civili. Najmanje 8 ljudi je ranjeno, od čega 2 teže u terorističkom napadu na putnike autobusa u blizini zapadnog zida u Jerusalimu. Jedna od ranjenih osoba je i trudnica. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik osudio je danas užasan teroristički napad u Jerusalimu u kojem su povrijeđeni nevini civili. U nastavku emisije o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Predstava Smrti Bojana, autora Zorana Todorovića, izvedena u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo. U Istočnom Novom Sarajevu odigran basket turnir 3x3. Sastav gradske muzike i mažoretke iz Herceg Novog priredili spektakularan nastup u dvorani na Trgu Republike Srbija. U okviru manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo sinoć je izvedena predstava Smrti Bojana. Predstavu su igrali glumci studije za kreativno pisanje, scensku produkciju i režiju teatrolog iz Istočnog Sarajeva, autora Zorana Todorovića. Radnja predstave odnosi se na probleme koji oduvijek prate ljude i njihove sudbine, kao što su suočavanje sa činom osvete, ali i oprosta kako tuđeg, tako i vlastitog. Na manifestaciji Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu priliku da učestvuju i pokažu svoje umijeće imali su i talentovani glumci prvog studija za kreativno pisanje, scensku produkciju i režiju teatrolog iz Istočnog Sarajeva, koji je sa radom počeo 2017. godine. Jedna od glumica, Nadežda Drašković, istakla je da joj nije bilo teško da uđe u lik Bojane u predstavi Smrti Bojana, napomenuši da je radnja predstave vrlo specifična i prožeta različitim emocijama koje nikog ne ostavljaju ravnodušnim. Drašković je pohvalila svoje kolege sa kojima je ostvarila izuzetnu saradnju tokom spremanja predstave, ističući da je pozitivna energija u studiju teatrolog uvijek prisutna. U predstavi Smrti Bojana igram ulogu Bojane. Ova predstava, kao što rekao, zove se Smrti Bojana i to je jedna jednočinka. Imamo 4 lika koji svako za sobom nosi jednu istoriju koja se na kraju, kao što će vidjeti gledalci, nekako spaja. Predstava, što je onako nekako neobično za naše gledalce, nije komedija, daleko od toga da je tragedija, ali prosto teška jedna životna priča. Naše prvo izvođenje je bilo ovdje u kraju marta ove godine. Ovo je naše 4. izvođenje u sklopu manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu. Ovo večer očekujemo, nadam se da ćemo biti posjećeni, nadam se da će gledalci također da uživaju u našem programu. Mi jesmo jedno amatersko pozorište, ali stvarno mislim da smo ovo odradili na visini zadatka. Tu su kolega Nemanja Popović koji tumači ulogu Nenada, kolega Nikola Šehovac koji tumači ulogu Gavrile i kolega Budimirka Kenć koja tumači ulogu Dobrile. Dakle, nas je 4 i kao što rekoh, nadam se da će ljudi da uživaju u tom našem malom performansu.
Predstava Smrti Bojana, koja je originalni komad osnivača studija teatrolog Zorana Todorovića, prema njegovim riječima je jedna neopterećena kraća predstava sa elementima trilera, horora, krimi priče, ali sa nekim neočekivanim obrtima. Glumci studija teatrologu uvijek se trude da publici predstave različite vrste komedije, a predstava Smrti Bojana, iako ne pripada tom žanru, ništa manje neće biti interesantna publici, istakao je Todorović. Pa taj tekst je nastao u jednom trenutku, je trajao jedno 15 godina. Tekst nije uopšte inspirisan nekim određenim događajem, doživljajem ili bilo čime, nego jednostavno nastaju kao kompilacija nekih uspomena, loših uspomena, loših stvari koje smo slušali godinama i koje se vukle za nama godinama poslije onog rata, jel, našeg, slavnog. Tako da inspiracija kao taj pojam uopće ne postoji u ovom kontekstu, nego jednostavno taj tekst je napisan u par momenata, zaboravljen je, zatim je pojavio se odnekud, kao shvatio sam da bi možda bilo prilika da sad kaže nešto o tome, jer kad smo se malo odmakli već od čitave te istorije, i to je to, znači ništa pretjerano, ali prepoznatljivo u svakom slučaju. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo glumci studija Teatrilo iz Istočnog Sarajeva uspješno su odigrali predstavu Smrti Bojana, a sve u okviru manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu, čiji je organizator opština Istočno Novo Sarajevo. Opština se i ovaj put potrudila da za stanovnike Sarajevsko-romanijske regije priredi bogat kulturno-zabavni, muzički i sportski program. Tradicionalni šesti po redu basket turnir 3x3 u organizaciji Omladinskog košarkaškog kluba Slavija odigran je u sportskoj dvorani na Trgu Republike Srbije u Istočnom Novom Sarajevu. Na turniru je učestvovalo 10 seniorskih, 30 mlađih ekipa kao i 3 ekipe djevojčica iz Republike Srpske. Stefan Stanić, jedan od organizatora basket turnira 3x3, rekao je da je ovaj turnir jedan od najatraktivnijih čija popularnost u Republici Srpskoj raste iz godine u godinu. Prvi put u istoriji ovoga turnira, prošli dan, odnosno sinoć, imali smo turnir za djevojčice, na to smo posebno ponosni, tu smo uspjeli da obezbedimo vrijedne nagrade. Što se tiče omladinskih kategorija, oni nastupaju sutra, očekujemo preko 30 ekipa svim omladinskih kategorijama. Što se tiče samog seniorskog turnira, imali smo 10 ekipa i evo da smo došli do samog kraja, do uzbudljive završnice, i nadam se da sve prođe u najboljem redu. Preporučujem svim mladim i dječacima i djevojčicama da se dođu, da se priključe našem klubu, da isprate ovu našu priču, sigurno jedna priča koja ovaj naš grad, inače i 3x3 sport, promoviše na najbolji mogući način. Jedan od učesnika basket turnira 3x3 u seniorskoj konkurenciji Darko Damjanović ističe da od ovogodišnjeg turnira očekuje samo najbolje rezultate. Ja se nadam da će svake godine sve više i više da bude ovakvih turnira i što više djece će da se bavi ovim sportom. Prvi put u istoriji basket turnira 3x3 organizovan je i košarkaški turnir za djevojčice. Igrali smo utakmicu i naša ekipa se zvala Golden State i osvojili smo prvo mjesto i dobili veoma vrijedne nagrade. Koje su to nagrade? Pa dobili smo neke ruksake koji dođu usput u spjernice. Ti se duže baviš košarkom? 5 godina. Ja sam bila najperspektivniji igrač i pored ranca sam osvojila i loptu. Dobro, je li bila teška utakmica? Pa nije, mislim, bilo je iznenađujuće da je bila laka. Nije bilo teško. U ovom klubu treniram već 3,5 godine. Ovaj turnir mi se baš svidio. Kakva je bila protivnička ekipa? Pa iznenađujuće da je bila možda malo i slabija od onoga što smo očekivali. Prva utakmica je bila okej, a u drugoj smo malo jače pristupili igre. Ajde da pošaljemo poruku tvojim vršnjacima. Kako da dođu u vaš klub da se uključi da igra i košar? Pa ima dosta plakata, tako da kažem, po cijelom gradu koje mogu vidjeti, kontaktirati broj telefona trenerce i vjerujem da će biti zadovoljni u klubu. Organizatori basket turnira 3x3 za najbolje ekipe pripremili su nagradni fond kao i mnoštvo drugih nagrada. A u okviru basket turnira 3x3 publici je priređen i nastup sastava gradske muzike i mažoretki iz Herceg Novog.
Članice gradske muzike i mažoretke iz Herceg Novog Kristina Vlajović, Tara Rašković i Andreja Kujačić zahvalile su rukovodstvo opštine Istočno Novo Sarajevo za poziv da učestvuju i uveličaju manifestaciju ljeto u Istočnom Novom Sarajevu, čime su, kako ističu, prepoznali njihov značaj. Ovdje su nas dočekali stvarno divno, interakcija sa publikom je bila prelijepa i nakon nastupa smo imali dosta slikanja i pozdrava i stvarno je bilo divno. Primijetila sam da imate različite kostime, po čemu se razlikuje tvoj kostim od tvojih koleginica? Jeste, za razliku od mojih koleginica, moj kostim je bijele boje, odnosno moja uniforma je bijele boje. Njihova crvena boja predstavlja ljubav i radost, a ja se razlikujem zbog toga zato što sam ja predvodnica i one prate moje komande, dakle, kada nastupamo. Koliko su zahtjevne vaše plesne tačke, koreografije, performansi, je li teško biti mažoretka? Pa koliko često se okupljamo? Okupljamo se redovno jednom ili dva put sedmično, a po potrebi se okupljamo i češće kada imamo neki nastup zahtjevni, kada moramo da ponovimo neke koreografije i tako. Što se tiče naših koreografija, one nisu toliko zahtjevne, pogotovo ako imate želju i volju da ih naučite. Sve se može naučiti. Ja sam već dugo mažoretka, od 2016. sam konstantno aktivna. Pa što se tiče putovanja, putovali smo po regionu i po Evropi, ali gdje god da se pojavimo, baš onaj, osjetimo se prijatno i oduševe se svi sa nama. Možda neko putovanje da nam izviš koje ti je ostalo onako najupečatljiviji utisak? Pa meni je najupečatljiviji utisak ostavilo putovanje u Jagodinu. Baš smo imali fenomenalan doček i baš nas fino prihvatili i primili, baš smo se osjećali kao kod kuće. A kako je izgledao nastup gradske muzike i mažoretki u dvorani na Trgu Republike Srbije u Istočnom Novom Sarajevu, pogledajte u nastavku priloga. Književnim susretom Vlade Arsića i Nenada Milkića na Trgu Srbija u Istočnom Novom Sarajevu sutra će biti otvoren trodnevni sajam knjige. Sajam knjige organizuje Matična biblioteka Istočno Sarajevo u okviru kulturno-zabavne manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu pod pokroviteljstvom opštine Istočno Novo Sarajevo. Izlagači na sajmu će biti izdavači i knjižari iz Republike Srpske biblioteke koje se bave izdavačkom djelatnošću saopšteno iz Matične biblioteke. U nastavku emisije o aktuelnostima iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. U okviru preobraženskih dana u opštini Rogatica održan je 39. memorijalni šahovski turnir Ratomir Rato Brkić. Pobjednik ovogodišnjeg turnira je Vladimir Bilić. Drugo mjesto osvojio je Vlajko Stanišić, a treći je Dragoslav Ivanović. Igralo se po švajcarskom sistemu, 7 kola po 10 minuta uz učešće 23 igrača sa područja Sarajevsko-Romanijske regije. Turnir je otvorio načelnik opštine Rogatica Milorad Jagodić, koji je bio pokrovitelj turnira šahovskom klubu Gorski Termag, uručio je zahvalnicu za nesebičnu podršku u radu. Ratomir Rato Brkić bio je najbolji rogatički šahista svog vremena, koji je početkom 80. godina nastradao u saobraćajnoj nezgodi. Članovi judo kluba Srpski Soko iz Zvornika osvojili su na međunarodnom turniru Mala Evropa u Prnjavoru 3 medalje, od kojih je jedna zlatna. Predsjednik kluba Dragan Božović rekao je da je zlatnu medalju osvojio Nikola Radivojević, srebrnu Luka Bunjevac i bronzenu Nikola Jasikovac. Božović je naveo da je na turniru učestvovalo oko 400 takmičara iz Moldavije, Slovenije, Rumunije, Srbije i BiH i podsjetio da su nastup na ovo svjetsko prvenstvo već obezbijedili judisti Zvorničkog kluba Marija Luleđija i Jovana Novaković. Ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje emisije Puls grada. Ponovo smo zajedno sutra sa vama od 18:30. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.